Pod parolom Cene minus za 3+, realizuje se istoimeni projekat Pokreta za decu 3+, kojim je pristupio i grad Pirot kao 27. lokalna samouprava u mreži ove organizacije. Ovo je još jedna mera pomoći višečlanim porodicama, kojih u Pirotu ima oko 500. Porodice sa troje i više dece dobijaju personalizovanu karticu, odnosno takozvanu ponosnu karticu na ime majke, na osnovu koje ostvaruju privilegije, popuste u brojnim privrednim i pravnim subjektima. Inače, kartica važi za celu porodicu. Pored toga što ostvaruju popuste, kartica omogućava i pristup portalu preko kojeg porodice mogu ostvariti neke poklone, donacije od donatora i kompanija, a takođe bit će dostupna i aplikacija, mobilna aplikacija 3+, koja će doneti neke nove benefite. Sa aplikacijom se stiču uslovi da preko lokalnih samouprava porodice dobiju, već su dobili u nekim gradovima umanjenje računa za komunalne usluge iz nadležnosti grada, to je grejanje, vode, smeće i besplatne sate za parkiranje. I nadamo se da će i u ovom gradu, kao i ostalim lokalnim samoupravama, majke sa ovom karticom od 1. januara i sa aplikacijom moći da ostvare popuste i na bazenima, i bibliotecima, i da će djeca da treniraju besplatno u sportskim klubovima i da će kupovati patike i knjige sa popustom. Meni je zaista zadovoljstvo da danas pristupamo ovom udruženju i da pokušamo zaista da porodicama sa troje i više dece što je moguće više olakšamo ekonomsku situaciju i da mogu da koriste ove brojne popuste i beneficije širom zemlje. Konkretno, bit će i lokalne kampanje, tako da pozivam i lokalne poslodavce, imamo ovde i lokalnih trgovinskih radnji i drugih institucija koje mogu da daju popuste za majke sa troje i više dece, a naravno da će se i naše javno-komunalno preduzeće i bazen i biblioteka i sportski klubovi uključiti u ovo. Ideja ove kampanje je da se probudi svest o značaju porodica sa troje i više dece za budućnost Srbije i da im se ukaže poštovanje. Ovo je jedan poziv, što se kaže, celoj Srbiji, 72.000 više grobova nego kolevki prošle godine, nam kaže da je najveći neprijatelj srpskog roda i naroda u ovom trenutku bela kuga. Natalitet u celoj Srbiji je u padu, mi sad imamo i analizirat ćemo rezultate popisa i rezultati popisa nisu dobri, zato moramo da neke mere nove uvodimo. Uz nove nastavit će se i realizacija postojećih socijalnih i populacionih mera. Imamo novčanu pomoć za treće dete u porodici, zatim treće dete u porodici ima pravo na besplatan boravak u vrtiću, besplatnu užinu i udžbenike za decu osnovnoškolskog uzrasta. Zatim imamo i populacione mere, novčana pomoć za novorođeno dete čiji roditelji žive na selu. Takođe, dakle, pored ovih mera imamo i stipendije, dakle dodeljivanje stipendija, zatim novčana pomoć deci koje polaze u prve osnovne škole korisnika dečijeg dodatka. Za izradu kartice 3+, roditelji troje ili više dece moći će da podnesu zahteve posle raspisivanja javnog poziva, što se očekuje sredinom decembra. Iz lokalne samouprave pozivaju građane da se prijave i privredne subjekte da se priključe ovoj akciji.